Uživat ćemo do Sofije, ondje je naša Milka Smilevska. Milka, koje su opcije za rješenje ove političke krize i nepovjerenja vladi Bugarske? Irena, postoje dve opcije, ili da se u okviru postojećeg parlamenta, postojećeg sastava ovog narodnog sobranja pokuša formirati nova većina. Prije svega za to prvi će dobiti šansu premijer u ostavci Kiril Petkov, zato što njegova poslanička grupa Nastavljamo promjene ima najveći broj poslanika, 67. Te konsultacije treba obaviti predsjednik države. Međutim, ako ne uspe Petkov, ali i druga po veličini najveća partija GERP da formiraju novu većinu, za to oni bi imali kratke rokove, onda će se formirati jedna službena vlada pod okriljem predsjednika države koja će imati za cilj organizovati nove prevremene parlamentarne izbore. Ako do toga dođe, očekuje se da se oni održe krajem septembra ili početkom oktobra. Ono što je jasno da padom vlade Kirila Petkova stvara se jedan vakum u sprovođenju reformi u ovoj zemlji, prije svega u delu donošenje zakona vladavine prava. Bilo je obećano od strane Petkova pred Evropskom unijom da će bugarski parlament doneti set zakona u delu borbe protiv korupcije i kriminala, a za uzvrat Evropska unija će dati pomoć od 6 milijarde evra bugarskom društvu. Međutim, očigledno je da opozicija radi sve kako do donošenja ovih zakona ne bi došlo, zato što, kako kažu, u toj situaciji biće na meti bivši političari i tajkuni i biće suočeni eventualno sa izvođenjem pred licem pravde. Milka, kakva je sada mogućnost za odblokiranje napretka Sjeverne Makedonije i skidanje veta toj zemlji na putu za Evropsku uniju? Irena, jasno je da je ovo glavna vest. Evo vidimo i u Briselu kakav je pritisak i reakcije. Međutim, pritisak svakako i na Sofiji koji traje više meseci, rekla bih, prije svega od strane Francuske. A ono što se za sad zna je pokušaj GERB-a, eto, da se zakaže ta vanredna sednica. Međutim, nekako kako se čini, njima teško ide da obezbede taj kvorum od 81 poslanika da se održi sednica na kojoj bi se razgovaralo oko toga da se podigne veto za Severnu Makedoniju i Albaniju, odnosno da se prihvati francuski predlog. Tako da, evo, novi trenutak je da je ponovo za danas zakazana komisija za spoljne poslove na kojoj se treba raspravljati o francuskom predlogu. Ako eventualno dođe do njegovog prihvatanja, sljedeći korak je da ta odluka ide na glasanje u parlamentu. Svakako je veoma nezahvalno prognozirati kada će to biti, da li će to uopšte biti, da li će biti ta parlamentarna rasprava eventualno u toku sutrašnjeg dana. Ono što je svima jasno je da se Briselu žuri, da je potrebno da do to odluke dođe što prije, već sutra ako je moguće, a sa druge strane vidimo ovdje u parlamentu da političari lokalni igraju igre, zato što svako od njih želi se predstaviti kao veliki branilac bugarskih nacionalnih interesa. Hvala ti lijepo za sada. Iz Sofije se javila Milka Smilevska.